Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I današnji dan interesantan po mnogo čemu, aktuelne informacije naravno i u ovom izdanju Hronike, pored epidemije koronavirusa o kojoj i dalje govorimo, i novim podacima Zavoda i Ministarstva zdravlja, govorimo i o nekim drugim temama. Danas je Savindan, dan posvećen, dan koji se obeležava u znak sećanja na Svetog Savu, prvog srpskog arhijepiskopa. Danas svečano u gradskoj upravi, danas su dodeljena svetosavska priznanja prosvetnim radnicima, prosvetarima, profesorima, nastavnicima, učiteljima, vaspitačima. Grad tradicionalno na Savindan dodeljuje ova priznanja. Bilo je svečano i osnovnoj školi Sveti Sava koja je obeležila 197 godina postojanja i rada, i to smo zabeležili. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Biće tu još nekih zanimljivih tema, vezane su za konkurse za studentske jednokratne pomoći. Pričat ćemo i o neophodnim ulaganjima za ostanak ljudi na selu, tako da, kao što rekoh, imate mnogo razloga da budete uz nas u narednih 30, možda i više minuta. Vesti dana na početku. Gradonačelnik Pirota o projektima koji će se finansirati iz rebalansa budžeta. Obeležen dan osnovne škole Sveti Sava. Uručena svetosavska priznanja prosvetnim radnicima grada Pirota. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku godine obično se intenzivnije govori i o budžetu, kao i na kraju godine kada se usvaja budžet za novu kalendarsku godinu. Gradska uprava se priprema polako i za rebalans budžeta za 2022. Višak sredstava biće raspoređen za finansiranje budžetskih korisnika i brojnih infrastrukturnih projekata. Na kraju prošle godine bilo je više sredstava u budžetu i kalendarsku godinu lokalna samouprava Pirota završila je sa stanjem na računu u iznosu od 627 miliona dinara. Preneta sredstva iz prošle budžetske godine su namenska i po ugovornim obavezama. Oko 408 miliona dinara biće raspoređeno u rebalansu za ovu godinu, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Namenski višak sredstava iz prošle godine u iznosu od 101 milion dinara biće utrošen između ostalog i za puštenje u rad linije za sekundarnu separaciju otpada, oko 53 miliona dinara. Pred kraj godine smo potpisali i postavljanje sa Fondom za otvoreno društvo, postavljanje panela za proizvodnju struje iz solarnih panela za ekonomsku školu, to je 20.000 dolara, odnosno 2 miliona i 258.000 dinara. Preneli smo sredstvo za energetsku efikasnost i naša i iz ministarstva. Iz ministarstva smo dobili 5 miliona dinara, tako da očekujemo da tokom januara i februara sve one ljude koji su menjali prozore, stolariju i, ne znam, energente, odnosno peći na pelet, isplatimo im subvenciju, zavisi samo jednostavno od procedure i ja mislim će to biti završeno. Negde oko 6,5 miliona dinara prenosimo za sportski teren sa veštačkom travom, to je IPA projekat, i imamo dosta obaveza za osnovno srednje obrazovanje, vrtić, kulturu. Prema ugovorima čija je realizacija preneta iz prošle godine u budžetu je oko 117 miliona, kaže Vasić. Ova sredstva će se između ostalog koristiti za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju zelene pijace i bele mačke, promenu sijalica na omladinskom stadionu, priključenje skloništa na sistem toplane, nastavak izgradnje parkinga na Kaleu, završetak radova na klizištu ka Toplom dolu, vađenje cisterni i uređenje parkinga u ulici Knjaza Miloša, održavanje puteva, uređenje fasade zgrade
grada u Dragoševoj. Gradonačelnik je pozvao odbornike, građane i predsjednike mesnih zajednica da daju predloge o raspodeli još oko 100 miliona dinara. Izvesno je da će u ovoj godini biti uređene i asfaltirane brojne ulice u gradu i selima, izgrađeni trotoari, izmešten poligon za obuku vozača i na tom mestu biće izgrađen parking, dodaje gradonačelnik. Za nastavak izgradnje otvorenog kupališnog kompleksa u ovoj godini oko 158 miliona, a sredstva će biti usmerena i na renoviranje ikonostasa Pazarske crkve, izgradnju zgrade hitne medicinske pomoći i rekonstrukciju zgrade Doma vojske. Tu treba opredeliti novac za nadzore, za Dom vojske i za bolnicu, za ne znam, različite planove kao što su planovi za zaštitu od poplava, od požara. Samo plan za zaštitu od požara za grad Pirot je 4 miliona dinara. Planska dokumentacija za škole, za bezbednost škola, za svaku školu je po 700-800 hiljada dinara. Znači, obezbedit ćemo novac i za nadzore, i za elektroarhitektonsko-građevinske radove, za upotrebnu dozvolu, za prijemne radove, za projekte izvedenih stanja, za sve će to biti sredstva koje će biti opredeljena, ali to su, da kažem, manja sredstva koje sad nisam hteo da čitam. I naravno, što tiče Doma vojske, razmišljamo o tome kako da funkcioniše biblioteka, da li ćemo staviti u funkciju i koliko toliko renovirati staru školu Vuka Karadžića, ili ćemo čitaonicu u sklopu biblioteke, čitaonicu za odrasle, renovirati. Vasić ističe da već postoji i rade se brojni projekti sa kojima će grad Pirot konkurisati kod ministarstava za dodelu dodatnih sredstava. A pored projekata za uređenje gradske sredine, u gradskoj upravi se pripremaju i za realizaciju oni koji su usmereni na poboljšanje životnih uslova u selima, što je jako. Da kuće u seoskim područjima ne bi ostale prazne, potrebno je da se obezbede dobri uslovi za život. Jedan od osnovnih je postojanje putne infrastrukture. U gradskoj upravi kažu da nastoje da urede putne pravce iz sopstvenih sredstava kroz saradnju sa Putevima Srbije, Koridorima Srbije, ministarstvima i kroz prekogranične projekte. Najveći problem kod nas je put prema Sinjoj Glavi. On je tu 11 km od Rasnice. Tu je 140 miliona otprilike, tako je vrednost. Moram da priznamo da to nije malo, ali pokušat ćemo i to da rešimo. Ako ne možemo, mi tražimo nešto sredstvo od Republike, da vidimo da i tim ljudima, taj kraj Pasjač, Sinja Glava, da ti ljudi se osete da žive ovde, da nisu zapostavljeni. Pored poljoprivrede, meštani sela se sve češće odlučuju da se bave i turizmom. Zato su od prošle godine u Fondu za razvoj poljoprivrede prvi put bila izdvojena sredstva za unapređenje ruralnog turizma, sređivanje i opremanje kategorisanih smeštaja. Za ove namene i ove godine 3 miliona dinara. Nama je cilj da iskoristimo i Staru Planinu, i Zavojsko jezero, i sve ona prirodna lepota koju imamo, kanjon Jerme, ono što imamo sve kod nas, da pokušamo da ljudi koji se bave poljoprivredom, a imaju uslova da se bave turizmom, da njima pomognemo određenim sredstvima. Prošle godine smo davali do 300 hiljada po domaćinstvu, da naprave neke svoje objekte i da te objekte opreme i da im jedan deo prihoda bude bavljen turizmom. Uz prirodne lepote, kojih Pirot ima, važno je da se turistima ponude i mogućnosti za aktivan odmor kroz rekreativne i druge aktivnosti. Za žitelje i posetioce važno je da postoje i kulturni sadržaji i mesto okupljanja. Zato se pripremaju i projekti za obnovu domova kulture u pojedinim selima. Naredne minute Hronike posvećujemo epidemiji koronavirusa. Tu su poslednji podaci Zavoda za javno zdravlje. Ne pada broj novo potvrđenih slučajeva bolevanja na teritoriji okruga. Još 186 osoba je potvrđeno na COVID-19 u ovom poslednjem 24-časovnom ciklusu, što je 45% od ukupnog broja testiranih. Toliki je procenat pozitivnosti. Pirot 120 novozaraženih potvrđenih, u Dimitrovgradu 32 osobe, u Beloj Palanci 20, u Babušnici 13. Virus je potvrđen kod jedne osobe iz Šida. Broj zaraženih je, kažu stručnjaci zavoda, daleko veći. Epidemiološka situacija se procenjuje kao vanredna i dalje su u porastu kumulativne stope obolelih u okrugu. Najviše su prema posljednjim podacima u Dimitrovgradu i Babušnici, navode i Zavoda za javno zdravlje. U opštoj bolnici Pirot trenutno se leči 15 obolelih od korone, od kojih je 12 osoba iz Pirota. Dva pacijenta su iz Dimitrovgrada i jedan pacijent iz Bele Palanke. Nastavlja se imunizacija na teritoriji celog okruga. Što se tiče Pirota, vakcinalni punkt
radi na zatvorenom bazenu. Juče su u okrugu su date i prvi, drugi, treće doze. Mali broj vakcinisanih u jednom danu, pa opada interesovanje građana za vakcinaciju, iako stručnjaci kažu da je vakcinacija najbolji put za borbu protiv epidemije. Dato je 5 prvih, 6 drugih i treću dozu primile su 22 osobe. Na dnevnom nivou veliki broj novopotvrđenih slučajeva na teritoriji Srbije, testirano je 35.975 osoba, COVID-19 potvrđen je kod 17.674, preminulo je 40 osoba od posljedica COVID infekcije, raste broj i hospitalizovanih, 3.301 pacijenta trenutno na bolničkom lečenju od COVID-a, a na respiratorima 142 osobe. A u posljednje dve nedelje od otvaranja respiratornog centra u crvenoj zoni Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata u Nišu, pregledano je oko 400 akademaca, koronavirus potvrđen je kod više od trećine, a bilo je i dana kada je procenat pozitivnih bio oko 50%. Posljednjih dana primećen je blagi pad broja pregleda, pa u Zavodu pretpostavljaju da se sada virus sa mlađe populacije seli na stariju. Ono što ističu kao problem je da je bilo i nekoliko slučajeva namernog zaražavanja studenata. Gledamo prilog kolega iz televizije Zona Plus. U poslednjih nekoliko dana respiratornom centru Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata dnevno se javi između 10 i 15 ljudi, što je pad u odnosu na prethodnu nedelju kada ih je bilo i do 40. Baš u tom danu kad je neka vrsta pika bilo ovde kod nas, a je u jednom trenutku bilo od njih 40, skoro 50% potvrđenih. Znači, ali sada i mislim da su i analize i pretpostavke kriznog štaba potpuno u pravu, kad se kaže da se on sad polako seli sa mlađe populacije, pošto mi smo ovde samo za studentsku populaciju zaduženi, ovo je za njih respiratorni centar, da se polako seli kod starije populacije, kao što je upozoravano od strane kriznog štaba. Pešić kaže da je bilo nekoliko izolovanih slučajeva da su se studenti namerno izlagali virusu. Te informacije su dobili lekari iz razgovora sa studentima koji su došli da se testiraju. Uvijek pitamo ko kontakt, šta, kako je došlo do toga, normalno. Naši lekari su to u obavezi i da pitaju, i došli do podataka da su navodili da su bili kod osobe svesno da su pokušali se zaraziti. Znači, po 40 sati su došli na potvrđivanje. Objašnjenja su vrlo trivialna, da ne kažem glupa, a neću da ih spominjem, jer znate kako, ja se potpuno slažem sa mojim kolegom, zamjenikom direktora kliničkog centra, koji je rekao da je vrlo neuputno i vrlo nepromišljeno i opasno raditi to. I ta priča da je ovo lakši virus opet ne stoji u potpunosti. A zašto? Zato što nije Omikron soj jedini, već je tu i Delta, a ukoliko se zaraze, postoji opasnost da virus prenesu starim članovima porodice koji su ugroženiji, upozorava Pešić. Respiratorni centar Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata radi svakog dana. Radnim danima od 7 do 20 sati, vikendom od 7 do 18. Podsjetimo, u Nišu postoji i 5 COVID ambulanti gde Nišlije mogu da se pregledaju ukoliko imaju simptome koronavirusa. To su Angropromet, Duvanište, Branko Bjegović, Čair, a tu je i COVID ambulanta u centralnom objektu Doma zdravlja u Suturenu. Sve COVID ambulante u Nišu rade od 7 do 22 časa. Početak godine je vreme kada se obično raspisuju konkursi. Ministarstvo privrede raspisalo je 3 javna poziva na osnovu kojih će privrednim subjektima staviti na raspolaganje 600 miliona dinara bespovratnih sredstava za podsticanje preduzetništva kroz 3 programa podrške, razvojne projekte za počinjanje poslovanja i podršku ženama preduzetnicama i mladima. Sva 3 programa se realizuju kao kombinacija bespovratnih sredstava i povoljnih kredita Fonda za razvoj, tako da će ukupnu vrednost podržanih projekata duplirati, praktično suma će biti višestruko veća. Javni poziv za navedene programe oglašeni su, tačnije sva 3 javna poziva oglašena su 24. januara, biće otvoreni do utroška sredstava, zavisno od zainteresovanosti. Sve neophodne informacije za sva 3 programa mogu svi zainteresovani naći na
stranici Ministarstva privrede, a besplatnu savjetodavnu uslugu mogu dobiti u Kancelariji regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu. Ona se nalazi na Omladinskom stadionu, ali kao što napominju, posle 2. februara. Iz opšteg udruženja preduzetnika Pirot obaveštavaju sve privrednike, preduzetnike, društvene institucije, nevladine organizacije da je počelo dostavljanje predloga za dodelu godišnjih nagrada najboljim privrednicima i preduzetnicima za 2021. Priznanja se dodeljuju za dostignuća u razvoju i oblasti razvoja i inovacija, zapošljavanja mladih, finansijskom poslovanju i potezu godine u društvenoj delatnosti u gradu i okrugu, navodi se u saopštenju. Predlozi se dostavljaju poštom na adresu opšteg udruženja preduzetnika, čije su prostorije u ulici Dragoljuba Milenkovića broj 1, na mail pipreduzetnici@gmail.com, pozivom broja telefona 069-500-4240 ili lično u prostorijama udruženja. Rok je 10. februar, a o dobitnicima ovih priznanja odlučivaće upravni odbor udruženja. Naredne minute posvećujemo udruženjima građana, tačnije projektima koje finansira i ove godine grad Pirot. Završeno je prijavljivanje studenata deficitarnih zanimanja za gradske stipendije, počelo prijavljivanje studenata za jednokratne novčane pomoći. O ovoj temi ovog prepodneva kolege su razgovarale sa Milicom Golubović, pomoćnicom gradonačelnika Pirota. Evo detalje. U toku je nekoliko konkursa koje je raspisao grad Pirot. Završen je konkurs za dodelu studentskih stipendija i u toku je odlučivanje o tome, a o drugim konkursima u narednim minutima razgovaram sa pomoćnicom gradonačelnika Milicom Golubović. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Poslednja informacija se takođe tiče studenata, ali jednokratnih novčanih pomoći za studente. Koliko je sredstava za to opredeljeno ove godine? Tako je, grad Pirot uvek početkom godine raspisuje ove konkurse. Najpre bude raspisan konkurs za dobijanje studentskih stipendija koje se odnose na deficitarna zanimanja koje smo dobili po spisku Nacionalne službe za zapošljavanje i u narednim danima očekujemo da će da se sastane komisije i da odredi koji su stipendisti dobitnici ove godine i imat ćemo naravno tradicionalno prijem studenata u gradskoj upravi, ali paralelno se sa tim raspisujemo, dakle, tačnije raspisali smo 26. konkurs traje do 21. februara, javni poziv s tim studentima da iskoriste svoje pravo za dobijanje jednokratnih studentskih pomoći i ovo već 10 godina zadnjih grad Pirot dodeljuje. Za zadnje 10 godine za ovu svrhu i u gradskom budžetu predeljeno čak 14 miliona dinara i dobilo je ovu jednokratnu pomoć oko 1500 studenata. Koliki je iznos te jednokratne pomoći? Samo prošle godine su dobili oko 300 studenata, dakle velika je ovo zainteresovanost studenata jer ovde nemamo kriterijume tipa deficitarnog zanimanja, ali jasno je u samom pozivu gde, dakle, mogu vidjeti na sajtu grada Pirota i bit će objavljeno i u listu Sloboda kriterijume po kojima se dobijaju, pa smo tu gledali da uvažimo na neki način sve studente i sagledamo od studenta koji imaju visoke proseke do studenta koji imaju, dakle, više studenta u jednoj porodici, materijalnog statusa porodice, osoba sa invaliditetom, tako da je sagledano sa svih strana, pokušali smo da to bude najbolje moguće po odluci gradskoj. Opredeljena sredstva za ovu namenu smo povećali u odnosu na prošlu godinu, baš zbog toga što ima puno zainteresovanih studenta, dakle, oko 3.200.000 će biti u ovu svrhu utrošeno sredstava, u zavisnosti od koliko će studenta biti prijavljeno za ovu vrstu pomoći, a određeni su kriterijum, dakle, u zavisnosti od kategorije koje pripadaju, od 7.000 do 40.000 jednokratna pomoć. Nažalost, to zavisi koliko će biti studenta prijavljeno, pa može da se desi kao prošle godine da to bude i niža suma. Ono što je takođe aktuelno, a tiče se konkursa, jeste onaj konkurs namenjen udruženjima građana. Do kada je otvoren ovaj poziv? Tako je, grad Pirot svake godine i ove konkurse raspisuje. Imamo više konkursa za nevladine organizacije, ali je raspisan konkurs koji traje do 15. novembra, dakle
na neki način cele godine za različite oblasti kojima se bave nevladine organizacije i vrednost svih ovih sredstava je oko 7.800.000, a konkurs je raspisan do 15. novembra. U narednom periodu ćemo, kao i svake godine, raspisivati konkurse koje se bave i omladinskom politikom, dakle poseban konkurs, projekte u kulturi, projekte koje se bave isključivo decom, dakle lokalni plan akcije za decu, i to nas se očekuje u narednim mesecima. Evo, u narednim mesecima očekuje nas i nastavak realizacije jednog kapitalnog projekta koji grad realizuje u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, to je rekonstrukcija zgrade Pirotske bolnice. Vi ste koordinator lokalne samouprave za saradnju sa ovom kancelarijom. Uveliko se radi projektna dokumentacija za drugu fazu. Dokle se stiglo sa time? Dakle, prva faza je konačno završena. Završili smo sve radove u opštoj bolnici koje se odnose na energetsku efikasnost, ali smo mi već paralelno sa samom rekonstrukcijom i sa radovima u bolnici, koji su se ispostavili jako zahtevni, jako su bili spoljašni, sada nas očekuju unutrašnji radovi i izgradnja novih objekata. Mi smo već odradili sa projektantima koji su dobili po javnoj nabavci u prošloj godini i sa čime se saglasilo i rukovodstvo i načelnici tih službi. Dakle, već dva idejna rešenja za dva objekta i uskoro nas očeka idejno rešenje kotlarnice koja će biti izgrađena iz temelja u opštoj bolnici Pirot, a menjaćemo verovatno i način grejanja, dakle biomasa i gas, što je i ekološki daleko ispravnije. Dakle, praktično će bolnica dobiti minimum još dva nova objekta, ako ne računamo kotlarnicu? Tako je, bolnica će dobiti dva nova objekta i objekat kotlarnice, dakle tri nova objekta. To je nešto što ćemo prvo raditi iz razloga i naravno rekonstrukcije petog sprata nas očeka, koja do sad nije bila u funkciji. Poučeni iskustvom rekonstrukcije u prvoj fazi, morat ćemo da selimo pacijente, dakle radit će se radovi unutrašnjosti i trudit ćemo se da imaju što bolje uslove, dakle pacijenti ne treba kao i zapušteni u bolnici da trpe zbog rekonstrukcije, ali morat će da ipak budu ovo kao i u toku ove rekonstrukcije kooperativni. Dakle, bit će nova dva objekta, a kasnije će se ti objekti koristiti za dijagnostiku, dakle poseban objekat izgrađen po tim svim merilima koje njima treba i za psihijatriju. Dakle, i paralelno sa time planiramo da proširimo parking, jer se ispostavilo da je parking u opštoj bolnici nedovoljan za prihvat svih vozila na dnevnom nivou, što zapošljenih, što pacijenata koji dolaze ili za bilo koje potrebe u opštoj bolnici, tako da planiramo u drugoj fazi da radimo i na proširenju parking prostora paralelno sa izgradnjom ova dva objekta. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala vama. Dakle, čuli ste svi ovi radovi koje je pomenula sada pomoćnica gradonačelnika, bit će u drugoj fazi rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot, a ono što je trenutno aktuelno jesu dva konkursa za udruženja građana, ali i za studente za jednokratne novčane pomoći. Taj poziv otvoren je do 21. februara i objavljen je kao i svi ostali na sajtu grada. Studio. A Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Dan Svetog Save u znak sećanja na prvog srpskog arhijepiskopa. Ovaj svetac smatra se i začetnikom srpske srednjevekovne književnosti i zaštitnikom prosvetnih ustanova. Od 1840. godine je školska slava, proslavljao se do 1945. Onda je tu nastupila pauza, ponovo od 1990. godine. Današnji dan je bio onako svečarski je bilo u Pirotu, ne kao ranijih godina zbog aktuelne epidemiološke situacije, ali u svakom slučaju u gradskoj upravi organizovana je dodela svetosavskih priznanja, tradicionalnih priznanja prosvetnim radnicima, kolektivima obrazovnih ustanova, a mi smo bili na licu mesta. Priznanje Sveti Sava sa zlatnikom dobili su Jasminka Ćirić, vaspitačica u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, Lara Jovanović, nastavnica razredne nastave u osnovnoj školi 8. septembar, Saša Milanov, nastavnik matematike u istoj školi, Biserka Kostić, profesorka srpskog jezika i književnosti gimnazije Pirot i Stanko Andonov, nastavnik tehničkog i tehnologije u osnovnoj školi Dušan Radović. Čitav svoj radni vek provodim u prosveti i mislim da tu postoji jedna divna alhemija koja je mene privukla i kojoj sam posvećena
evo već 30 godina skoro. Priznanje sa Srebrnjakom dodeljeno je vaspitačici Dragani Mladenović, profesorki razredne nastave u osnovnoj školi Vuk Karadžić Sanji Panić, nastavnici matematike u osnovnoj školi Dušan Radović Slavici Marinković, nastavniku stručnih predmeta tehničke škole Bobanu Blagojeviću i diplomiranom muzičkom pedagogu osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški Ireni Pejičić. To je veliko priznanje, znači svim vaspitačima koji dobijemo, ovaj za sav trud koji pružamo deci. Za trud i rezultate dodeljene su i diplome timu vrtića Prvomajski cvet, projektnom timu podrška učenicima romske nacionalnosti u prevazilaženju posljedica COVID-19 škole Vuk Karadžić, timu za funkcionalno obrazovanje odraslih u školi Dušan Radović i timu ekonomske škole za realizaciju programa projekta Erasmus+. Diplome su dobili i stručno veće nastavnika matematike u osnovnoj školi 8. septembar i nastavnika stručnih predmeta područja rada elektrotehnike tehničke škole. Ovo priznanje je nama zaista ovako dalji podstrek za rad u unapređenju funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih. Čestitke za postignute rezultate u radu sa decom uputili su nagrađenima gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i njegova pomoćnica Milica Golubović. Svi mi treba da se ugledamo na Svetog Savu, kao što treba da se ugledamo i na sve vas koji ste danas dobili nagrade, pre svega vaše kolege. Ovo je jedan vid priznanja za vaš trud, a sa druge strane je jedan vid postreka za rad drugih vaših kolega koji će, nadam se, zaslužiti ove nagrade i priznanje. U ovim okolnostima koje su već neki period prisutne, a odnose se na koronu, zaista uspešno uspevaju da rade svoj posao odgovorno kao i svih ovih godina. I ujedno je to zahvalnost grada Pirota i mislim da je ovo veliki dan za sve nas. Da bi prosvetni radnici, učenici i preškolci bili još uspešniji, ulaže se u poboljšanje uslova za odvijanje obrazovno-vaspitnog procesa. Ono što je naš zadatak da deci i vama obezbedimo normalne uslove za rad i mislim da kroz podršku budžetu, kroz budžet koji imate i kroz tu podršku to i činimo. Veoma me raduje činjenica da posle ko zna koliko godina smo otvorili školu na Staroj planini, što je pružilo mogućnost da se i sela oživljavaju, ne samo da deca idu u škole, na taj način smo otvorili nekoliko novih radnih mesta za prosvetne radnike i nadam se da je to jedan svetao primer koji neće biti usamljen. Školsku slavu obeležile su skromno sve obrazovne ustanove u gradu, a prigodne nagrade dodeljene su i najuspešnijim đacima na konkursima posvećenim Svetom Savi. Svečano je bilo danas i u osnovnoj školi Sveti Sava, koja je obeležila 197 godina postojanja i rada. Organizovan je prigodan program u prostorijama škole u skladu sa aktuelnom situacijom, a Svetosavska akademija nije održana onako klasično kako smo navikli, već je snimljena i objavljena je na stranicama na društvenim mrežama škole. Sveti Sava bio je srpska glava. Sveti Sava bio je dobrota prava. Ovako Aleksa Zdravković, učenik 5. razreda osnovne škole Sveti Sava u Pirotu, piše o prvom srpskom arhijepiskopu. Za svoj rad nagrađen je povodom Dana škole. Dobio sam glavnu novčanu nagradu za literalni konkurs povodom Dana Svetog Save i moja tema je bila od prince do prosvetitelja. U mom radu je sadržan jedan kratko prepričani život Svetog Save. Teodora je nagrađena i na literarnom i na likovnom tematu. Ja sam osvojila nagradu za likovni rad povodom Dana škole Sveti Sava i crtala sam Svetog Savu. Jesi crtala bojicama, temperama ili? Crtala sam najobičnijim bojicama. Za najbolji likovni rad nagrađena je Sofija Denčić. Ona i Aleksa dobili su i novčane nagrade od porodice Ivanković, koja je bila prvi kolačar škole posle Drugog svetskog rata. Rezanje slavskog kolača ove godine bilo je u prostorijama škole, a kolačarstvo je od Mitrovića preuzela porodica Panić. Aktivnosti povodom 197 godina rada i postojanja ove obrazovne ustanove organizovane su tokom cele nedelje. S ponosom mogu da kažem da smo obeležavanje Dana škole počeli sa otvaranjem izdvojenog odeljenja u selu Rsovci. To je nekako bila kruna našeg polugodišnjeg rada od jula do decembra meseca. Izuzetno smo ponosni na to. Osim u Rsovcima, ova obrazovna ustanova ima izdvojeno osmorazredno odeljenje u Krupcu i četvororazredna u Berilovcu, Izvoru, Velikom Selu i Velikom Jovanovcu. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, Svetosavska akademija ove godine u drugačijem formatu.
U toku današnjeg dana, isto zbog epidemiološke situacije, svi učenici su dolazili po grupama, po dve grupe iz odeljenja u školu celog prepodneva. Svi su pogledali Svetosavsku akademiju koju smo mi pripremali tokom cele školske godine i koja je juče snimljena i postavljena na našu unutrašnju mrežu. Snimak akademije objavljen je i na internet stranici, YouTube-u i društvenim mrežama škole, tako da svi zainteresovani mogu da vide program koji su pripremili učenici i nastavnici. U klupama ove obrazovne ustanove u ovoj školskoj godini je oko 860 đaka. I za sam kraj još jedna informacija, informacije iz kulture. Najavljivali smo pre nekoliko dana sa jednim od učesnika tog kulturnog dešavanja. Koncert klasične muzike pod nazivom Koncert mladih biće održan u ponedjeljak u sali Doma kulture. Nastupaju studenti Fakulteta muzičkih umetnosti iz regiona, možemo to tako da definišemo. Koncert počinje u 19.30, ulaz je besplatan, eto prilike da uživate u klasičnoj muzici. Naravno, ukoliko ste ljubitelji slikarstva, u toku jedna lepa izložba u galeriji Čedomir Krstić, Transformacija tela, ona i dalje traje nekih 15 dana, možda još 10 dana je na programu galerije Čedomir Krstić. Naravno, vi ostanete i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro i pravovremeno informisani. Prijatno.